Nakon sastanka sa Orlićem, Stevandić je naveo da se danas piše najljepši dio istorije srpskih odnosa i da je zbog toga neizmjerno ponosan i srećen, jer je potpisan akt kojim se formira zajedničko tijelo koje će činiti poslanici parlamenta Srbije i Republike Srpske. On je dodao da će ovo tijelo imati najmanje dva zasjedanja godišnje, usvajati akte koje će slati parlamentima Srbije i Srpske. I donositi zaključke, preporuke, a imaće i svoj vlastiti poslovnik o radu koje će delegacije da usaglase. Bez lažne skromnosti ili preuveličavanja, ovo jeste istorijski datum i ovo jeste istorijski dokument. Dve narodne skupštine će po prvi put formirati zajedničko radno telo u kom će noseću ulogu imati narodni poslanici. Svaka narodna skupština formira svoju delegaciju, dve delegacije u jednakom broju, učestvovaće kroz zajednički rad na svojim radnim sastancima, u svim onim aktivnostima koje provodi Savez za saradnju, pratiće rad tog saveta, ali će i razmatrati druga važna politička pitanja, razmenjivati stavove, usaglašavati zajedničke stavove uz mogućnost da na tim svojim radnim sastancima usvajaju i zajedničku deklaraciju. Zajedno sa Orlićem, Stevandić je iskazao podršku predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću na zasjedanju Generalne skupštine Ujedinjenih nacija u odbrani interesa Srbije i Srba, gdje Republika Srpska po dokumentima Srbije predstavlja sastavni dio strategije i brige